Savremena tehnološka linija u potpunosti je zaživjela. 11 radnika preraspoređeno je sa drugih radnih mjesta i dodatno obučeno jer će od danas raditi na odgovornom i zahtjevnom poslu. Pa rad na svim mašinama je onako malo komplikovan, da vam kažem, jer su to moderne mašine, numeričke, tako reći, i posao je sam po sebi odgovoran. Nova linija je, kao i rekonstrukcija i modernizacija postrojenja u Prijedoru, Doboju i Banja Luci, finansirana iz kredita s Poljskom. Iako se radi o milionskom iznosu, u upravi preduzeća kažu, ovo je za željeznice velika ušteda, jer su do sada za ovakve poslove skupo plaćali trećim licima. Ako posao bude proširen i van kruga željeznica Srpske, kako i očekuju, bit će to prilika za otvaranje novih radnih mjesta. Ja se nadam i zbog same cijene usluge, kvaliteta usluga, a i zbog proceduralnih papiri, izvoz, carina, da će biti daleko opravdano. Sa stanovišta željeznice Republike Srpske očekujemo da će federalne željeznice isto također raditi kod nas. Ovakav sistem jedinstven je u cijeloj BiH pa i regionu, smatraju stručnjaci. Sistem ovakav je priželjkivan u ranijim generacijama, ali zato nije bilo hrabrosti da se donese odluka da se uđe u ovakvu jednu investiciju. Željeznice Republike Srpske trenutno zapošljavaju 3380 radnika. Uprava kaže da je ovo početak dugotrajnog procesa ulaganja u rekonstrukciju željeznica, ističući činjenicu da je prosječna starost lokomotiva 40 godina. Prošlu godinu završili su sa 23 miliona maraka gubitka, dok je kumulativni gubitak dostigao 230 miliona maraka.